إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور نفوسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. وبعد، زاهل بقدر الله سبحانه وتعالى neka je salavat i selam njegovog poslanika, miljenika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallame, njegovu časnu porodicu, njegove sahabe, te na sve vjernike koji slijede poslanika sallallahu alaihi wa sallame na pravom putu do sudnjeg dana. U našem uvodnom predavanju govorili smo o bitnosti prioriteta u životu jednog vjernika. Danas ćemo u našem drugom predavanju pokušati da poredamo neke od tih prioriteta na koji bi svaki vjernik trebao da obrati pažnju. Prvo, kada govorimo o prioritetima, moramo znati da je prioritet ono što je šerijat učinio važnijim od nečega drugoga. Ono čemu je šerijat dao prednost nad nečim. Te stvari su prioritetne u vjeri. Znači, same prioritete ne određujemo mi. Same prioritete određuje Allah subhanahu wa ta'ala tako što je poredao, rekao ova je stvar najvažnija, pa ova. Jer dobra djela nisu na istom stepenu. Dobra djela se razlikuju. Neka su vrijednija od drugih. Kao što su to ljudi, kao što je vrijeme. Petak je vrijedniji dan od četvrtka. Tako isto namaz, farz je najvažniji od nafile. I neki ibadet je veći ibadet od drugog ibadeta. I to je naš poslanik, alejhi selam, napominjao, govorio bi da je namaz u džematu 27 puta vredniji od namaza čovjeka koji klanja kod kuće. Sam ibadet koji obavlja na određenom mjestu biva vrednijim nego isti ibadet kako obavi na drugom mjestu. Pa je govorio u hadisima da je džihad na Allahovom putu posebnom stepenu, posebe nagradu, jedna noć u džihadu ima toliko nagradu. Či poslanik alejhi selam nas je učio da ibadeti nisu na istom stepenu. Najvažnija stvar ili prvi prioritet koji čovjek treba da stavi u svom životu jeste vjerovanje u Allaha subhanahu wa ta'ala. To je prva stvar. To je najvažnija stvar. Insan koji čita Kur'an i Kerim naći će da Allah u Kur'anu govori o velikom broju poslanika i navodi nam detalje iz njihovih života. Ali imaju neke stvari koje su zajedničke za sve poslanike. Ima rečenice koje nam Allah prenosi od svakog poslanika da je rekao svom narodu. A ta rečenica, jedna od tih rečenica, to ono što je mene jedno vrijeme ovako zanimalo na halkama Kur'ana kad sam ih vodio, pokušavao sam da uzmem neke fajde posebne iz tih halki, pa sam pratio, zapisivao sebi rečenicu koja se pojavljala u raznim surama na jeziku drugih poslanika. Jedna od tih rečenica je bila je U'budu Allahe malekum min ilahin gajruhu. Robujte Allahovi drugog Boga, sem njega nemate. To je rečenica koju je svaki poslanik rekao svom narodu. Svaki poslanik. To je osnova njihove dave. Da insan govori o Allahu, o obaveznosti robovanja Allahu i o opasnosti širka. Kaže Allah u suri Neml, nakon 36. majetu, وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّتٍ رَسُولًا أَنْ يَعْبُدُ اللَّهَ وَجْتَنِبُ الطَّاغُوتِ. Mi smo svakom narodu poslali poslanika koji im je rekao robujte Allahu i klonite se taguta. Klonite se robovanja šejtanu. I to je ono što treba da bude glavna tematika vjernika kada govori sa ljudima koji nisu u vjeri. I to je ona tema koju treba vjernik uvijek nekako da nametne na sjelima. Ako su to sjela sa ljudima koji nisu u vjeri. Potrebno je i lijepo je, ako ne kažemo i obavezno, da se čovjek vjernik druži sa ljudima koji nisu vjernici, koji su bliski njemu, blizu njemu, da ih pozove u islam, da im pojasni propise. I često se na tim sjelima bude neka tema koja nas okupi. Da li je to utakmica reprezentacije, da li je to nekakav klub koji volimo, da li je to nekakvo sjelo nekim drugim povodom, ali ne može proći to sjelo da mi 3-4 sata govorimo o Manchesteru, a ne govorimo nikako onome što je obaveza.
To može biti uvod i prilika i povod, ali mi moramo iskoristiti to sjelo da čovjek progovori koju o bitnim temama. Da tim ljudima provuče neke stvari kroz uši. Koliko je bitan teuhid. Da mu kaže da bez teuhida nema spasa na sudnjem danu. Da ona osoba koja ne bude klanjala na ovom svijetu, da je u opasnosti na ahiretu. Da mu pojasni neke stvari, da mu ubaci dobre šube neke. Mi svi često ti ljudi čujemo svakavih šubi koji ubacuje nama, pa se čovjek posle zove i pita šta je odgovor na ovo, upitao me na sjelu, ja ne znam. S iste strane bi vjernik trebao da tim ljudima govori o teohidu. I mi ćemo vidjeti da kroz Kur'an i Kerim Allah navodi primjere i poslanika i dobrih ljudi koji su uvijek počinjali svaki razgovor, bilo to njihova djeca, bilo to njihove porodice, sa teohidom. Pa ćemo naći, na primjer, da je Ibrahim a.s. kao primjer i kao uzor kojem je Allah naredio našem poslaniku da slijedi Ibrahim a.s. Naš poslanik je na većem stepenu od Ibrahim a.s. Ali mu Allah naređuje i kaže slijedi Ibrahim a.s. Ibrahim a.s. je simbol, uzor, tevhida, pozivanja ka Allahu. Iako je poslanik bio vrijedniji od i na većem stepenu od Ibrahima a.s., nema smjetnije da osoba koja je na većem stepenu slijedi osobu koja je ispod njega na stepenu, ako je ta osoba dosegla vrhunac u nekim stvarima. Kao što je bio Ibrahim a.s. kada je teohid u pitanju. Ibrahim a.s., a nama Allah prenosi da je u suri Bekare 131. ayetu kaže Allah, kaže id qala lehu rabbuhu eslim. Kada mu njegov gospodar reče pokori se. Kale eslemtu li rabbil alemin. Kaže ja sam se pokorio gospodaru svjetova. Pazite, jedna naredba iza nje dolazi odmah izvršavanje te naredbe. Zbog ovakvog odnosa Ibrahim a.s. prema naredbama gospodara svjetova, Ibrahim a.s. je bio na stepenu na kojem se nalazi. Pa nam Allah navodi u 124. ayetu sure Bekare prije tog sanca, kaže ovo idibtala Ibrahima rabbuhu bi kelimatin fe etemmehunne. Kada je iskušao gospoda Ibrahima, njegov gospodar, sa određenim riječima, naredbama i zabranama, pa je Ibrahim, kaže Allah, fe etemmehunne, u potpunosti ih ispunio. Jer riječ etemme, od nje nastaviš taman, taman, znači nešto potpuno. Fe etemmehunne, u potpunosti ih ispunio. Kada je Ibrahim a.s. to uradio, Allah ga nagradio i kaže mu kale inni ja'iluke linnasi imama. Kaže, ja ću te učiniti predvodnikom ljudima, imamom ljudima. Zbog onoga što uradio Ibrahim a.s. Kaže Ibrahim a.s. kale o min durrijeti. Kaže, gospodar moj, daj da i od mog potomstva budu imami. Kaže Allah, kale la yanalu ahdi zalimin. Kaže, moje obećanje neće obuhvatiti nepravednike iz svog potomstva. Pa Ibrahim a.s. kao uzor i primjer teuhida, kada mu Allah rekao budi pokoran, kada je pokoran sam gospodara svjetova, kaže Allah 132. ayetu sure Bekare, وَوَصَّى بِهَا إِبْرَاهِيمُ بَنِيهِ وَيَعْقُوبُ. I Ibrahim oporuči svojoj djeci, a Jakub svojoj djeci. Šta su oporučili? Kad se daje oporuka? Na samrti. Kad dođu znakovi da čovjek odlazi iz ovog svijeta. U tom momentu, kad se one okupili oko njega, jeste vidjeli po nekim znakovima da je to kraj Ibrahim a.s., kaže ima Ibrahim a.s. vasijet. Najvažnija stvar koja treba da čovjek uvijek bude na umu dok je živ i kad preseljava. Kad su njegove djeca u pitanju. Kaže, ja benije, djeco moja, inna Allah astafa lekumu din, فَلَا تَمُوتُنَّ إِلَّا وَأَنْتُمْ مُسْلِمُونَ. Allah vam je odabrao vjeru i nemojte umrijeti osim kao muslimani. To je najveća briga i najvažnije gradivo koje treba čovjek da usadi u srce svog djeteta. Da zna da je na ovom svijetu najveća misija koju može da ostvari ta misija, misija da bude Allahov rob i da preseli u tom stanju. Nekada ljudi raspravljaju šta se uradilo za islam
u Bosni u posljednjih 20-30 godina, od rata pa ovamo. Puno. A najvažnija stvar koja se uradila za islam da se proširio, proširilo se znanje o tevhidu među ljudima. To je najvrednija stvar, vrednija od bilo kakve zgrade, od bilo kakve institucija. Najvažnija stvar da su ljudi spoznali svog gospodara. Da se govori o Allahu, da se govori o pravima Allaha, obavezama ljudi prema Allahu, to je najveće ostvarenje. I onaj insan koji u tome proveo svoj život, on je ostvario najveći projekat u Bosni i Hercegovini. Jer to je projekat poslanika, to je njihova misija. Da pozivaju Allahu subhanahu wa ta'ala, da ljude bude iz gafleta, iz nemara, i da ih pozivaju Allahu gospodaru svjetova. Zatim nam Allah govori o Jakubu a.s. koji bio prisutan kada je njegov djed Ibrahim davao oporuku svojoj djeci. Pa nam kaže Allah u 133. maja sure Bekare: Em kuntum shuhada'a idh hadara Jakub al-maut. Ili ste možda bili svjedoci kada je Jakubu došla smrt? Idh qala li banihi, kada svojoj djeci reče: Ma ta'budune min ba'di, kome ćete robovati poslije moje smrti? To je najvažnija mesela. Da te djete zapamti šta je tebi bilo bitno kad si bio na ovom svijetu. O čemu si, šta je bio tvoj prioriteti? Uspjeh djece na školovanju, u životu, sve je to bitno. Ne treba to zanemariti, ali ispred toga svega dolazi vjera. I briga o vjeri. I oba roditelja su dužna uvijek da to napominju svoju djecu. Ja sam davno vodio vam primjer kada dijete dođe iz škole, pa ga mi pitamo šta ima u školi. Misleći na ocjene, jel tako? Šta je dobio, jel ima ocjena, tako nema. A ne pitam ga jel klanjao. Jesi obavio namaz? Jesi, maša. Ima li ono išta, kakve ocjena ima? Ajde, nek ima. Ali jesi li namaz obavio? Ako se mi divimo peticama, a on nije klanjao namaz, mi šaljimo poruku da je to važnije od namaza. Onda poslije dođe i kaže: ne klanja mi dijete redovno. Pa ti s njemu indirektno davao signale šta je te bitno. I on je ostvario što ti tražio. Šta si ti tražio? Je on odličan učenik? Jeste. Učenik generacije? Jeste. Je li ga imao džami? Nema. A ti si tako indirektno njemu slao poruke. Ali kada insan indirektno djetetu da do znanja šta je njemu kao roditelju najbitnije i šta treba da bude djetetu najbitnije u životu, onda dijete nastoji da to i ostvari. Ja znam koliko je vrijedno kad čovjek, na primjer, ako dođe s puta, odeš u džamiju, direktno dođeš na podni namaz s puta i nađeš u džamiji svoje dijete prije tebe, ako ti ga nisi doveo, on sam došao. Taj osjećaj se ne može ni Mastercardom kupiti. Taj osjećaj, taj uspjeh, kad vidiš svoje dijete prije sebe na namazu stoji, sretniji čovjek ne može biti. Zna da je uspio u toj svojoj misiji. Pazite, draga me braćo, naša djeca, naša obaveza je da im ugradimo senzore za hajr. On može posustat i može zalutat, ali on zna šta je dobro. I uvijek ga grize savjest i postoji mogućnost da se sam pokaje, da se sam probudi. Ali ako mi te senzore njemu ne ugradimo, šta će ga probuditi? Društvo kojim živimo. Njegovo društvo koje se druži. Teško. Ja sam imao prilike u jednom komšiju u Kuvajtu kad sam živio, u jednom naselju, 10 godina sam živio među Kuvajčanima. Ima jedan momak ovako, vozio malo bjesnije auto, ali ga nema u džami. Ne može govoriti u džami. I poslije ti 7-8 godina tu ne dolazi u džamiju, gdje on pođe dolazi u džamiju redovo na namazima. Ja pitam ovi Kuvajčani ostali, rekao, šta je razlog, šta mu bi? Kako se probudi? Kao vjeruje ništa, sam. Kako sam? Ne može sam. Nema logike. Ja poslije razmišljao, ima logike. Njegovi roditelji kad je bio mali, dedo, nena, škola, namaz, treba klanjati obaveza, farz, Allahovo zadovoljstvo, ovako, onako, i on zaluto. A poslije grize ga savjest. Zna on kad griješ i ne klanja da nije to u redu. Njega grize. Ja podajem sam sebi kada dosta. Zašto znaš ljudi ne bude? Pa nima niko ni govorio. Ti ljudi već nemaju osjećaja
niti imaju uspomena, niti im odzvanjaju u ušima riječi roditelja, imama, efendije. Nije išao ni mekteb, nije učio, nema šta da ga probudi. Mi ne možemo garantovati svojim odgojom uputu svoje djece. To je Allahovim rukama. Ali mi možemo raditi do nas. Nekada imate roditelja, dođe, kaže, ovako vidi dijete, zalutalo mu dijete, pa kaže, pa i Nuhov sin je zalutao. Ajte iz Kur'ana da opravda sebe. Jest. Ali Nuh, alejhi selam, je svog sina do smrti pozivao. A šta smo ja i ti uradili? Jesmo li dali svoj maksimum? Jesmo. Onda možemo reći da je Nuh, da smo radili što radio Nuh, alejhi selam. Nuh, alejhi selam, nam Allah navodi da Nuh, alejhi selam, se ukrcao na lađu svoju i govori svom sinu. Ja, boneje, irkeb ma'ana. Sinčiću moj, ukrcaj se sa nama. Ola tekul ma'al kafirin. Nemoj biti sa nevjernicima. Kažu mu fesiri, nije mu rekao, nemoj biti nevjerni. Nemoj biti sa nevjerni. Nisi ti sa njima, nisi ti isti onima, nemoj biti sa njima. Ti si bolji od njih. Do tog momenta da onaj, njegov sin kaže, se awi ila džebelin jasimuni min al ma. Ja se kad popet na brdo koje će me zaštiti od vatre. Kaže Nuh alejhi selam, kale la asime lijevme min emri Allahi illa min rahim. Nema danas zaštite od Allahove odredbi, osim onog kome se on smiluje. Kaže Allahu hale bejnehum el meuđ. Pa ih razdvoji val. Fe kane min el mugraqin. I bio od onih koji su potopljeni. Pa do tog vala ga Nuh alejhi pozivao. Ako insan u svom životu sa svojim djetetom uradi to što je radio Nuh do tog momenta, ja sam dao svoj maksimum. Allah upućuje koga hoće. Ali jesmo li mi uradili ono što je do nas? Primjer Lukman alejsala. Lukman alejsala. Daje svom sinu kao što to stoji u suri Lukman u 12. 13. majetu dalje gdje onaj kaže Lukman svom sinu, kaže, ja bunejje. Uid kale Lukmanu libnihi, ja bunejje. Kada Lukman reče svom sinu, sinčiću moj, la tušri billah, nemoj činiti širk Allah. Inne širke le zulmu nazim, doista je širk velika nepravda. To je prvi savjet Lukmana svom sinu. Prioriteti. Nemoj sa djecom raspravljati o nekakvim fikskim meselama, o nekakvim... Znači, ti imaš sada djevojčicu koja ne klanja. A ona je pokrivena. Ne klanja, pokrivena. I nije joj hidžab baš ono šerijetski ispravan. Nosi usku odjeću. A ne klanja, ona namaz zanemarila skroz, ali to ostaje hidžab. I sad ti sa njom pričaš o hidžab. Ne smije ta boja. Mora širi hidžab. Namaz. Namaz bez hidžaba je, ona je bolja osoba nego hidžab bez namaza. I ti tu se ubjeđuješ oko neke mesele koja je bitna, ali prioriteti tebi, kažem, određuju da ti govoriš njoj o namazu. Prvenstveno, ako ona ima kod sebe širka, ima razne ubjeđenja, ja sam jučer bio na moru ovdje kod vas. Tamo ima nekakva paluba šta je mala tamo, pa ima ni puno katanaca. Pa sam čitao imena na katanca. Jer od tri katanca jedan je na arapskom. Od tri katanca jedan na arapskom. Što znači da su naši ljudi, naša djeca, otišla tamo i počinila širk. Stavljaju se taj katanac da sačuvaju svoju ljubav i vjerujući da ta katana dok tamo vijesti na toj palubi, čuva njihovu ljubav. Ako imaš dijete koje činiš mali širk i ne dala veliki širk, ti ne možeš sa njim govoriti o nekakvim meselama koji su sporedno njegovom životu. Moraš podrediti sve toj tematici vjerovanja u Allaha na način kako to naša vjera nama naređuje. Naš poslanik alejhi selam šalje Muaza ibn Džebela u Jemen i kaže mu: Muaze, doći ćeš narodu koji su sljedbenici knjige. Prvo ih pozovi u la ilaha illallah, Muhammedur Rasulullah. Ako se to da zovu, onda im reci da je Allah propisao pet namaza. Prioriteti. Znači, kada dođeš kod njih,
To nametni kao temu. O tome govori. Ne mogu govoriti namazu. Ni o postu, ni zekatu, ni hađu, ništa. Samo govorite o hidu. Jer to je ona granica koja čovjeka spasava od džehennema. Bez tevhida, bez la ilaha illallah nema spasa. Kaže Allah, kad aflahal mu'minun. Uspjeli su ili uspjeće vjernici. Mu'mini. Što znači da je Allah vezao uspjeh za iman. Nema imana, nema uspjeha. Zato je neminovno govoriti ljudima o načinima na kojim, pomoću kojih čovjek može da usavrši svoj ibadet Allahu subhanahu wa ta'ala kada je tevhid u pitanju. Jedne prilike smo se ovako vozili autom. Ja sam čitao jednu knjigu o Allahovim imenima i Allahovim svojstvima, pa naveo sam saputnicima svojim jedno razilaženje po pitanju Allahovih imena i Allahovih svojstava. Pa kaže ovaj jedan saputnik meni, kaže, kakva je to tema i o čemu ti ljudi raspravljaju? Kažem im, raspravljaju najbitnijoj stvari, a to je kako veličati svog gospodara na najljepši mogući način. Šta mu pripisati od imena, šta mu pripisati od svojstava, šta je njegov hak, a šta nije. To je najveća tema. Najvažnija tema. Jer vidite u Kur'anu koliko Allah govori o sebi da je on Gafurur Rahim, Alimun Hakim, Semijun Basist. Vidite to u Kur'anu. Koliko je to bitna tema? Pa čovjek je samo to izdvojio iz Kur'ana, pa ima 50 stranica. Samo da izdvoji to, te krajeve ajeta, gdje Allah kaže, وَكَانَ اللَّهُ سَمِيَنَ عَلِيمًا عَلِيمًا حَكِيمًا. Pa ima 50 stranica. To je, kad bi čovjek uzme 10% Kur'ana, samo to, gdje Allah govori o sebi. Gdje želi nas da upozna sa sobom, sa svojim imenima, sa svojim svojstvima, da to insan treba da tu temu istražuje i da vidi koliko je ona bitna i da u isto vrijeme ljude poziva tu temu. Ja sam jedne prilike jednog slušanog daju Amerikanca koji govorio o svom radu Davi. Pa kaže, na fakultetu, kad sam upisao fakultet, sa mnom je upisao jedan semestar Michael. I Michael je došao kao je pun šubhi o islamu. Da je islam ovakav, onakav, ima zašto zulum prema ženi, zulum prema djetetu, zulum prema ovom, ono. Ja sam kao svake sedmice jednu šubhu razbijao. To mit bastar onaj. Razbijam mu šubhu jednu. Ubijedim ga u nešto. Kaže on kao ima smisla. Nisam to gledao na taj način. Sad razumijem stav islama i ima mi logike. Kaže ja dojem sutra druga mesela. Zašto žena nasljeđuje pola muškarca? Ja o tome kažem. Zašto ne nosi hijab? Evo to. Pa, meselo da meseli. I kada je poslije semestra mi raziđemo. Ja više ne vidim to čovjeka velik univerzitet kad ne mogu ga naći nigdje. Kažem sebi, pa prođe mi semestar, ja o nekakvim fikskim meselama raspravljam, a nijednom nismo pričali o Allahu. Gdje nisam ja primijenio hadis Muaza da govorim o toj temi njemu. I čovjek se izgubi u masi. A ja mu nisam rekao ništa o Allahu. Sad on je čovjek koji vjeruje i opravdava muslimana u nekih 10 mesela. Ali ja njega nisam pozvao u islam. Mene može čovjek nametnuti temu, nije problem. Ali ja ću poslije te teme da se vratim na svoju temu. Ja jednom prilike sam u ženici vodio neku seansu, sjedio sam sa Jehovim svjedocima. Jehovim svjedoci imaju časopis. Zove kula nekako tog časopisa. Nešto. Taj časopis, isto ili miha, ima u brojevima, 1, 2, 3, 4, 5, tam neki brojevi. I on donese tebi broj 1. Otvori i kaže, ovo ćemo teme čas govoriti. Diskutovati. Ja mu kažem, da, o to ćeš tem ti govoriti. U vremenu koje se dogovorimo, 15 minuta ti, 15 minuta ja. I ti 15 minuta opišeš o to teme, nikakav problem nije. Ti možeš pišeš što hoćeš. Ali ja imam svojih 15 minuta u kojima će ja govoriti što ja hoću. Pa ne možeš ti imametnu temu da ja govorim o temama koje tebe interesuju. A da ti ja ne govorim o islamu, da ti ja ne govorim o dženetu, džehennemu, da ti ne govorim o la ilaha illallah. Onda naša sila nema nikakve fajde. Nikakve fajde. Tako da je najbitnija stvar da čovjek ljudima govori i da djeci pogotovo govori o vrijednosti i bitnosti ove riječi la ilaha illallah. To je prva stvar. To je prvi prioritet koji treba čovjek da ima u svom životu.
Druga stvar, jeste pravilo da farzovi idu prije na fila. To je pravilo naše vjere. Farzovi idu prije na fila. Malo prije smo uvodno predavanje govorili o ovoj skali. Farzovi roditelji na file. Farzovi roditelji na file. Insan treba da obrati pažnju farzovima. To mu je Allah naredio, tim ga Allah zadužio. Kaže poslanik alejhi selam, Allah vam je doista propisao farzove, nemojte ih propustiti, nemojte ih ispustiti. Nemojte izgubiti te farzove. Najvažnije je da čovjek uradi ono što ga Allah obavezao, zadužio. Pa tek onda da se posveti na filama. Pa ako imamo namaz, imamo roditelje, imamo na file, tako dalje. Kod omladine, primjer radi, roditelj te zovu da vam nešto pomogneš, a ima neki ders. Šta se dužan raditi? Otići roditeljima. Oni su preče bilo kako predavanja. Ali ako te roditelji i namaz, farz dođu u koliziju, onda daješ prednost čemu? Farz namazu. Tako da naša vjera dala, da kažem, onaj prednost važnijim stvarima. Naći ću nekoliko primjera. Imamo, na primjer, hađ. Čovjek je bio na hađu. Obavio hađ. Više nije dužan ići na hađ. Skinuo se obavezu hađa. Ima mogućnost da ode na hađ na filu. Ili ima mogućnost da pomogne nekom muslimanu u musibetu, jel se liječi, jel je u nekim dugovima velikim, velikim belajima, gladan čovjek ili tako dalje. Šta mu je preče? Da ode na hađ ili da uradi ovu stvar pomogne tom čovjeku? Ovo je preče. Mi se nekad divimo Ebu Bekra radijallahu anhu tako kada je oslobodio Bilala. Svojim imetkom oslobodio Bilala. Vidite koliko je to djelo veličanstveno. Da nekom spasiš život i da taj insan poslije, da kažem, robuje Allahu, da postane mu jezin Allahov poslanika, a Ebu Bekr ga oslobodio, čak ga je kupio Ebu Bekr, ovi ga zacijenili. Pa kajmo sad, tržišna cijena bila 100 zlatnika. Oni kažu 300, primjer. Zacijenili ga. I Ebu Bekr plati 300. Ne znam tačno cifre, brojili su od mene. Kažu, oni Ebu Bekru poslije vidjeli da kaže, ti plati 300, kaže, vrijednost 100. Kada se traže 1000 obama. Vi ste izgubili, da ste rekli 1000, dobili bi 1000. Jer vrijednost tog čovjeka vjernika, koji je Allaha veliča, nema kod mene cijenu. Čak u babu Ebu Bekra govori Ebu Bekru, kaže, Ebu Bekre, što kupuješ te robove koji su slabići? Nema od njih fajde neke. Kupi nekog vrijednog roba kog može imati fajde. Kaj, babo, ne kupujem ja njih zbog toga. Da mi rade. Ja njih oslobađam da Allahu robuju. Svoj metak utrošio na taj moment. A ne na sebe da kažem da bi neki ibadete sebi uradio. Zato je bitno da čovjek pogleda te stvari. Kaže Abdullah ibn Mubarak. Abdullah ibn Mubarak je bio alim trgovac mudžahid. Jedne godine kad je išao u džihad, jedne godine na hađ. I kaže, godina kad treba da ide na hađ te godine, došli ljudi da ga isprate. On se opremio. To je hađ, 6 mjeseci ideš. To hađ. Znate, kod nas prije ljudi na hađ iše? Odu ovako u junu, a vrate se u decembru. Još je 3 mjeseca, još je tamo do Mekke, i onda se vraća za 3 mjeseca iz Mekke. I onda ga zovu hađija. Stvarno hađija čovjek bio da ode na hađ na konju iz Bosne. Znači, se kažeš, u auto kaj neću. Ako nije avion, neću otići. Znači, tako postaje slabić. Ljudi su lagali metak i trud ogroman da bi ošao na hađ. A Abdullah Mubarak se pripremio da ode na hađ te godine, došli ljudi da ga isprate. I u noći izađe vani, sa njim su zlatnici, pare, sve što treba za puta. I vidi ženu, oko smeća se vrti. Kaže, Allahova robkinja, šta radiš tu? Kaže, ona njemu kaže, Abdullah, ostavi Allahove robove njihovom gospodaru i ti svojim putem. Mene pusti na miru.
A šta radiš tu? Hoću kaži da onaj, znam šta radiš. Allahom te zaklinam da mi kaže šta radiš tu. Kaže, ako sam zaklinam Allahom, ja ću ti reći. Ja sam, kaže, žena koju je halal da jede mrtve životinje. Pa, tako se Arapi prije, da ti opiše ti svoje stanje bez da ti kaže direktno. Šta znači to, ja sam žena koju je halal da jede životinje, mrtve životinje? Siromašna do tog levela da je to halal. Imam, kaže, čirke, kaže, babo im preselio, kaže, prije određenog perioda, ostavio mene s djecom, što sam imali metka potrošila, kaže, ovu koku mrtvu koju sam našla je nama, kaže, halal da jedimo. Abdullah Mubarek sav imetak što je imao da njoj, kaže, neće Abdullah ove godine na hadž. Idi, kaže, brini se o svojoj djeci. Prioriteti. Ja odem na hadž na fila 16. puta. Tamo čovjek musliman umire od gladi, umire od bolova, mogao izliješta tim parama. Ja odšao ja na hadž. Veći je sevap tom čovjeku pomoć nego da ti odeš na filu na hadž. Nisi obavezan. A odnos prema ovom vjerniku, a ti si mogući da mu pomogneš, ti je možda čak i obavezno da mu pomogneš, jer od tebe ovisi možda njegov život i njegovo stanje. Abdul Mubarek navodi se za njega da mu je došao čovjek i rekao mu, dužan sam 700 zlatnika. Su ogromne pare. 700 zlatnika. Kaže Abdul Mubarek, napiše mu pismo svom blagajniku. Idi, kaže, kod mog blagajnika, dade mu ovo pismo i on će ti, kaže, dati, kaže, onaj, tvoju potrebu. Ode on kod njega, da pismo, kada je poslao me Abdullah, kaže, da mi daš 700 zlatnika. 700 zlatnika, kaže, 700. Imaš kada je potrebu? Evo te, kaže. Otvori ovaj potrebu, piše, kaže, dadim mu 1400 zlatnika. Kaže, ovdje piše 1400. A ti kaže 700. Kaže, ti dadim što piše. Tvoja nije da se ti miješaš u to. Ka ja ne mogu da to, odmah greška. Otiđe, kaže, od Allaha, napiše, je li 1400 ili 700? I on se vrati ponovo, kod njega. Kaže, tako je bilo. Kaže, daj vam, kaže. Napiše, onaj, sa leđa, da mu da 2800. A zatvori. I ovdje ovaj kaže, evo ti, napisao ti Abdullah. Kaže, piše 2800. Kaže, uradi što ti se rekli. Napisao mu Abdullah svom blagajniku, kaže, ja sam htio, kaže, da mu pomognem i da ga usrećim. Ubio si mi, kaže, jedno dobro djelo. Da se otim vratim u dug i da mu dam da ima. E, ti si ubio tu sreću njegovu. Sad si riješio dug, skinuo sam mu brigu sa leđa, a ja sam htio da ga usrećim još u životu. Ti si ubio to, nisi htio da mu daš ti 700 dinara još da ga usrećiš. Ja hoću kada duplo da ga obradujem. Briga o ljudima u našoj vjeri je veličanstvena. Zato treba čovjek da gleda, da pored, da kažem, te prioritete na taj jedan način i da uvijek da prednost onome što vjera, čemu vjera daje prednost nad onim na čim on privatno sam ima koristi. Subhanallah, nekada ako gleda čovjek, to sam neki dan ovdje u Zenci kao primjer. Ja sam u Zenci došao prvi 96. godine. Ja sam upoznao skupinu mladića u Zenci koje se okupio na jednom mjestu. To su bila, svi smo bili djeca. 17 godina, 16 godina, 18, najstariji bio. Jedan od njih je bio Šejh Pezić, tako dalje. Tu djeca okupila se tu, učili vjeru. I imali smo običaj, ja i od par Zeničana, da hodamo Zenicom, imamo u žepu zelenu marku. Papirnu zelenu marku, ko se sjeća, to je star čovjek. To je dokaz za star. Sjećaš na zelene marke, nekvalitetne one. Mora da je čuvaš dobro, ona da se ne pogužva. I kupimo sebi 10 kifli. I pijemo vodu na česmama, oni konjska česma, imamo Zenicama i neke česme, oni hajer česme. Nemamo za sok. Kifla, ono, tuši, zalije vodu, česma ispred džami ili negdje. I hodamo i gledamo gradom šta imaju ljudi. I jednom smo pričali, govorili, da nam je da imamo što imaju ovi ljudi da pomognemo Allahu vjeru. Ma ljudi Trgovca, Allah mi dao ima. Hajra imaju, metka. Od tih momaka danas su pojedinci milioneri. Ali ne možeš marku uzeti. Nema više onog imana i oni volje. On ima iz dva stana, dvi vikendice, kuću na moru, kuću negdje u brdu,
5 auta i uvijek ima neku potrebu. Kad mu dođeš da mu kaže neki projekat, kad je vjeruj, kad je kriza, teško stanje, stagnacija, ne ide roba i tako dalje. Malo prođe, eno ga u Istanbul skoči 10 dana sa ženom djecom. Za svoje potrebe ti isti ljudi danas imaju, Allah im dao. Ali nisu taj hajr usmjerili, moje mišljenje na pravi način, kako su to govorili da će uraditi. Pa ja iskušao i dao im od dunjalka ono što su oni, da tada da neko rekao njemu, imat ćeš posle 10, 15 godina, 20 godina, 3 milijuna maraka, rekao bi, nemoj se samo smijavati. Pa. Nemoj se samo smijavati. Ja i 1 milijun maraka, šanse nema. Ali, Allah ga iskušao da on. I kad insan uđe u taj svijet vikendica i ljetovanja i zimovanja, on ima 2 vikendice, a neko nema gdje da stanuje. To pogrešni prioriteti. Imaš jednu vikendicu, imaš ovo, dovoljno, subhanallah. Ali nije isto, kaže, ovo brdo od onog brda, ovdje vamo je ovakav vjetar, tamo je vamo ovakav vjetar, tako da. Uvijek ima nekakvo, da kažem, je potreba nekakvo opravdanje. Navodio sam malo prije primjer Abdullah ibn Abbas kada je izašao iz itikafa da bi onaj pohizmetio čovjeka radi njegove potrebe. Treća stvar, treće pravilo. Prava ljudi imaju prioritet nad pravima gospodara ljudi. To je pravilo u šerijetu. Prava ljudi imaju prioritet nad pravima Allaha subhanahu wa ta'ala. Ako su na istom levelu. Na istom levelu. Primjer. Ti čovjek posudiš 10 maraka. I on tebi dužan da te vrati za godinu dana. I ti čekaš za godinu dana da on tebi vrati. U novembru je rok. Došao novembar, ti čekaš da se vrate pare, čovjek otišao na hađ. Ti čuješ otišao na hađ čovjek, šalje slike sa hađa. Ali tvog cenera nema ni na vidiku. On otišao na hađ. Nije te pitao. Nije ti vratio dug. I sad ti čuješ to. Šta se događa kod tebe? Ljubav prema tom insanu. Mašala, otišao na hađ. Kako veličanstveno djelo. Allah mu kabulio. I ti dobiš protiv njega, ba, kao, vi zalima, mojim parama možeš nađu. E, vjera ti kaže, prava ljudi, pravo vraćanja duga je iznad obaveze hađa, koji je rukn islama. Zamisli, prava obaveze duga, čovjeka, roba, zašto? Zato što naša vjera želi da spriječi svaku moguću mogućnost sukoba među ljudima. Jer onaj insan koji vidi tog insana na hađu, mora ga zamrzi odmah. Jer mu nije vratio ono što treba da vrati, otišao na hađu. Ja u Kuvajtu bi jedne prilike putujem za Bosnu i dao jednom Kuvajčaninu svoj fotoaparat. Danas je slika. U mene avion u 2 na večer. Ja u 11 idem na aerodrom. On meni u 11 sati treba da donese taj aparat. I javljam u 11 da ne može da ga donese, da moram ja da dođem po njega. A on stane me 15 km. Ja jednom bosancar bio rekao, idi brže, donesi tamo autom, pa se vrati, dođi na aerodrom, tako dalje. I mene profesor došao da me isprati. Kaže, mene profesor, pisaću ti, kaže, 2 priče o dugovima i ljudima. Mene se žuri, ono, sada putuje, već sam se ja oznojio, ono, prije putovanja. Kaže meni, došao čovjek čovjeku i traži dug, pa mu kaže, ovaj što ima pare, daću ti dug ako me poljubiš u ruku. Kaže, nemoj me ponižavati. Daj dug ili nemoj davati, ali to ljubljenje u ruku, to... Kaj, vjeruj mi, ja ću tebe ljubiti u nogu, ti nećeš vratiti. Pa ti mene barem poljubi u ruku. To je, hoće te opišiti stanje ljudi danas. Druga stvar, kad došao čovjek kod čovjeka, kada traži ljestve, kaže, daj mi ljestve, kaže, gazda, vlasnik ljestava, ne mogu ja tebi odnijeti. A ja ću odnijeti. Ma znam, ali ne mogu ja donijeti. Jer ti nećeš vratiti. I danas je došlo tako vrijeme da je emanet kod ljudi nestao, subhanallah. Danas kad ti neko vrati dug, to je jedna veliki kvalitet insana koji ti posudio pare i vratio ti. A to je neki od znakova evlije danas kod nas.
vraća dug. Kad umre, na kabu napišeš, bio od onih koji su vraćali dug. U zemenu u kojoj se nije vraćao dug. Danas tako. Nestane čovjek, promijeni broj, nestane, ne može ga naći. Dužan. Neki dan jedan čovjek, onaj, pričam sa njim, uspješan biznismen, kaže meni onaj jedan čovjek, da znaš koliko je meni dužan, koliko pod njega dovim, kad ne bi nikad rekao da je uspješan biznismen. Uzmu pare, uzmu robu od ljudi i živi normalno, nije vratio ljudima njihove hakove. A poslanik nam kaže, kada bi čovjek preselio na Allahovom putu, pa oživio, pa preselio opet na Allahovom putu, ne bi mu se oprošten, ne bi mu bio oprošten dug. Dug ne može oprošten. U drugom hadisu stoji da je poslanik alejhiselam došao da klanja dženazu insanu i pita prisutne ashabe ima li on kakvog duga. Kažu Allah poslije dva zlatnika, dva dinara dužan. Kaže klanjajte svom prijatelju, ja ne klanjam onima koji su dužni. Jedan od ashaba tu bi pisao na Ebu Katade. Kaže Allah poslaniče, klanjaj čovjeku, ja ću vrati dva dinara. Nemoj da fadile ti vrijednost toga da mu ti klanjaš ženazu, ode zbog dva dinara, ja ću vrati. I poslanik je sam klanja ovom čovjeku ženazu. I vidi sutra Ebu Katadu i kaže mu, šta je bilo sam na dva dinara? Kaže Allah poslaniče, umro jučer. Nije prošlo puno vremena. Sutradan, kaže Ebu Katadu, odem ja kod poslanika je sam, kaže mu, Allah poslaniče, vratio sam na dva dinara. Kaže, sad mu se, kaže, koža ohladila, tako što je hadisu, u kabur. Dva dinara, dva zlatnika. Sad čovjek umre, 100.000 ostane dužan, ono, kod ništa, ono. Hoda do njavku, spava rahat. A prava ljudi kod njega, i vidiš ga u nafilama, Allah zikri uči, čita. Sve to, brate, hajra, ali ako se nekog zakinuo na nekom mjestu, hak ljudi, je ogromna stvar. Daću vam jedan primjer bosanski. Kod nas ljudi, poslodavci, vole da iskoriste radnike. To je uopće poznato. Nema kod nas preko vremena se plaća, to nema. Ako je 8, popisano ugovor, ti radiš 12, 8 dobiješ platu. I da dođu ti ovi radnici i žalije se i kažu, zulumčar jedan, imao sam preko vremeni sati toliko i toliko, marke mi ni nabacio. Je li to zulum? Nema dileme. Ali ima jedna druga skrivena situacija u Bosni koja je rasprostranjenija, ali je prvi. A to je da radnik koji je potpisao ugovor na 8 sati radi, ajde da kažem, bude malo optimista, 6. Kad nema gazde, on sjedi, puši, pije kafu, sjedi, trača, gazda dođe, on skoči rad. I uzme hladno platu za 8 sati. Je li to zulum ili nije zulum? Jeste, i rasprostranjenije do prvog zuluma. Samo se o njemu ne priča. Evo, ne bradim poslodavca, govorim samo o realnom stanju, terenu. Jedan čovjek radi za mene nešto. Kaže meni, dužan si mi, kaže, 8 dnevnica. Rekao, koliko si sati radio kod mene? Kaže, ne znam. Aj saber sata, pa dođi, pa ću ja te plati. Koliko ti kažeš? Ja ne znam koliko se radi sati. Došao on kod mene i kaže meni, dnevnica je 30 maraka, a ja sam radio kad je 32 sata. U tih 8 dnevnica. Rekao, 32 podijeljeno 8, 4 ako ja ne znam, rekao. Matematika, puta 30, 120. Ti stražiš 320 maraka, rekao. 240 maraka. 120 maraka, to je. Evo ti 150, halalim ti. I evo ti 90, uzmi ako smiješ. Neću nikad halalit. Jer nisi zaradio. Kaj, neću. Halal traga. I tvoje pravo kod mene je 120. Ti, nama nekad 2 sata radimo odmah, kada idite kući, a ja pisao Njemcu. Njemca je 8 sati, se zna. To što vi ste pravili takav sistem, to i meni čini zulum, to je sad mesela, moje pravo. Ali ne smije insan se odnositi prema pravima ljudi na ovako lagan način i misliti da to može nadomjestiti time što će raditi puno na fila. To je potpuno pogrešno. I da kažem, nenadomjestivo da insan može sebi dozvoliti da na taj način se obhodi prema pravima, ljudi. Zašto tako ljudi, zašto učenjaci kažu da su prava ljudi ispred prava Allaha ako su na istom levelu, kao dugovi, na primjer? Zašto? Zato što je osnova kod prava ljudi da su sagrađeni na svađi.
I na ne halalu, neće halal ljudima. A prava Allaha su osnova kada je sagađena na oprostu i na halalu. Će Allah preko toga prijeći. Zato se ovako tretiraju Allahova prava, a ovako se tretiraju prava ljudi. Jedne prilike poslanika alejhi selam u bici na Huneinu, prije podjele plijena, koji je pravo svih ljudi učesnika bitke. Neki ljudi uzeli sebi neke stvari, svi mu se neke stvari uzme. Uzeo čovjek pertle. Prije podjele. On možda ima pravo više od pertli, kad se podijelilo imetak, ali ne svi uzeo. Kaže, poslanik kaže, pertle od 2-3. Uzmaš prava ljudi. I drugi ljudi imaju pravo u tim stvarima. Ti si otišao, na primjer, radiš u firmi i gazda ti je dužan 500 maraka. Ti uzmeš robe, vedem se 500 maraka iz firme. Je li to u redu? Nije u redu. Nemaš pravo uzeti ti na taj način tuđi imetak. Ako je tebe neko zakinuo, tražiš svoje pravo kanalima pravnim da dođeš do njih. Ako ne dođeš, da ostaje da hirat. Drugi ti nema. A nemaš pravo ti otići sam uzeti cenu naplatiti. On je meni dužan, ja ću njemu uzeti. Imam ja kao pristup njegovom jetku. Nemaš pravo to uzeti. Sad ti ulaziš u prava ljudi i njega zakidaš. Zato treba obratiti pažnju da kažem na ove stvari, da čovjek ne bi da kažem onaj pao u grijeh i da ne osjeća. Za kraj jedan hadis, koji je svam od poznata hadis, da je bila žena od poslanika, ali selam, koji opisuju ashab, poslaniku, kažu mu, Allah poslaniće, ima žena među nama, kaže, klanja noću, posti danju. Klanja noću, posti danju, je to farzovi su na file? Na file, klanja noću, nema noći namaza, to misli na filu, posti danju, znači namazan se posti, na file radi. Kaže, ali ima jezik opasan. Kaže poslanik alejhi selam, ona je u vatri. Pazi, prava ljudi na neuznemiravanje je veći od tih tvojih nafila koje ti radiš. Naprije sada da insan odvrne Kur'an. Uznemirava komšiluk. Ima li pravo na to? Nema pravo na to. Nema pravo na to. Jer uznemirava ljudi. Može neko će spavati, može neko bolestan, može neko treba tišina. Neko spavo dijete. Nemaš pravo ti da ga uznemiravaš na tim stvarima. Jer njegovo pravo je da ga ne zijetiš. To je pravo komšije. A pravo komšije, naš poslanik selam kaže, došao mi Džibril i oporučio mi komšiju da ga pazim do te mjere da sam mislio da će me naslijediti. Komšija. Nekad ljudi nonšalantno se ponašaju. Pogledajte nas u Bosni. Nonšalantno. Prema pravama ljudi. Ja živim na ulici gdje prolazi auto stalno. U 2 sata prođe momak od Vrnom Uzgu do kraja. I prođe ispred 15 grada. Neku u svakoj zgradi ima jedan dedo stari, ali nijedna koji su jedva zaspali pod tabletama i ti ga probudiš. Znaš koji to je zijet? Tebe pogodila pjesma u 2 ujutro. I ti ideš i zamiravaš čitav jedan naselje. A nemar. I ne osjeća da griješi. I ne osjeća da, ako je vjernik, koliko je to kajem pogrešno. Dok sam 92. godine živio u Sloveniji, to tad nisi mogu u Sloveniju raditi. Da nekom prođeš ispod prozora da pričaš, prijaviti ili policiji. Možeš ti mene uznemiravati ispod mog prozora. Možeš svoj prozor da priča. Znači, ono što jeste sastavni dio naše vjere, nažalost ljudi ne poznaju i krše iz tog svog nepoznavanja. Stat ćemo ovdje, inša Allah. Subhanak Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum.